Na dnevnom redu 26. redovne sednice Skupštine opštine Bogatić, održane danas, našlo se 12 tačaka koje su jednoglasno usvojene. Odbornici su dali saglasnost izveštaju o izvršenju budžeta opštine Bogatić u prošloj kalendarskoj godini i podržali predlog odluke o usvajanju lokalnog akcionog plana zapošljavanja opštine Bogatić za 2019. godinu. Usvojena je i prva izmena i dopuna rešenja o imenovanju stručnog tima na realizaciji projekta javno-privatnog partnerstva bez elemenata koncesije za poveravanje obavljanja delatnosti gradskog i prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Bogatić, a podržani su i predlozi zaključaka o programu poslovanja javno-komunalnog preduzeća Bogatić. Izglasana je i odluka o petoj izmeni i dopuni statuta predškolske ustanove Slava Kovic, a odbornici su dali saglasnost i programu rada i finansijskom planu turističke organizacije opštine Bogatić za 2019. godinu. Jednoglasno je podržana i odluka o angažovanju eksterne revizije završnog računa opštine Bogatić za prošlu godinu. 12. tačka dnevnog reda bila su odbornička pitanja.